Dobar dan, dobro nam došli. Hvala i vama što ste došli na našu manifestaciju povodom Međunarodnog dana osoba sa Down sindromom. Ovo je već 12. put da organizujemo različite manifestacije, a ove godine smo se odlučili da organizujemo takmičenje u kuglanju i da vidimo kako to našoj djeci i mladima kuglanje zapravo kao sport ide. Poruka ovogodišnje manifestacije jeste da i naša djeca trebaju aktivno da učestvuju u svim sportovima u skladu sa njihovim mogućnostima. Ove aktivnosti organizujemo zajedno u saradnji sa sportsko-rekreativnim udruženjem Sunce u Banja Luci, koji aktivno radi na promociji sporta za lica s poteškoćama u razvoju i njihovom uključivanju u sve sportske aktivnosti, atletske mitinge i sve ono što prati sport. Sa nama je danas takođe i predsjednica udruženja Ljubav za ljubav iz Crne Gore, Sara Bero, majka dvije djevojčice sa Down sindromom, koja promoviše generalnu inkluziju i sve ono što našoj djeci treba u regionu. S njom smo ostvarili jako dobru saradnju i tu saradnju ćemo nastaviti i u budućnosti. Naravno, zahvaljujemo se našim institucijama, gradonačelniku grada Banja Luke, odborniku Pećancu, pomoćniku direktora Centra za socijalni rad, za podršku ne samo ovoj manifestaciji, nego svemu onom što mi generalno radimo. Hvala.